Prvenstvo Vojvodine u dizanju tegova održat će se u nedjelju 14. marta sa početkom u 11 časova. Nadmetaće se seniorke i seniori u 9 težinskih kategorija. Kako je navedeno, s obzirom na tradiciju vojvođanskog dizanja tegova, ovo će biti događaj na kome će nastupiti većina najboljih takmičara u državi. Izraziti favoriti za ekipne naslove u obe konkurencije su članovi subotičkog Spartaka. Ipak treba očekivati da će im se posebno u muškim kategorijama kvalitetno suprotstaviti predstavnici Somborskog radničkog kao i Herkulesa iz Bača. Nastup na prvenstvu Vojvodine u Somboru potvrdilo je 9 timova. Kompletan program odvijaće se bez prisustva publike. Najavljeno je da će takmičenje da bude organizovano u striktno poštovanje aktuelnih epidemioloških mera.